Dar-mar zauvijek se pamti, da je to tako, uvjeri se lako, jer kad Mujo kuje, daleko se čuje. 29.10. godina ova, ma sve je sića za Muju Hrvačića. Dobro došli na čudo neviđeno, narodni teferić i tradicionalnu super koridu kod fajtera Muje na Vlasinje. I subota i nedjelja muzika uživo, pa može i pivo, a u nedjelju pravi se kolona, sve zbog šampiona i super koride, kod Muje se ide. Pa sve bolja od bolje, sastavio Mujo, slušaj sada, evo borbe i Megdana. Sultan, Vahid Đerzić, Zekonja, Enis Jukić, sudar neporaženih, Garči, vlasnik mesnica, Blaško, Kobra, Salih Bajrić, Lozonja, Aldin Garibović, Jelenko, Mujo Hrvačić, Garo, Damir, Jeger, Penama, Golub, braća Majetić. Peran, Mehro, Pajić, Krilan, Edin Pračalić, Zmajić, Mujo Hrvačić, Zlatonja, Bakir Novalić, Peran, Enhar, Mahmud Spahić, Medonja, Dadi Zekan, Žuja, Huse Selman, Žuja, Milan Galić. Mrkonja, Edin Dubica, Roni Selmedin Pračalić, Jablan, Adis Sejdić, Macan, Ibrogan Ibegović, Zećo, Dragan Kaurin, Zec, braća Drinić, Ljuban, braća Gajić, Bizon, Stipe i Marko. Zemlja zrak, Mujo Hrvačić, Sultan Ajdin Direković, Zlatonja, Adis Omić, Zećo, Ivica Ladan, Zeko Malj, Boris Tanasić, Brizan, Kasim Šahman. Lugo, Stipo Bilandžija, Bjelan, Dado Kurtaljević, Gareša, braća Hafizović, Čuba, Dino Ramljak, Zvonko, Seo Humkić, Zećo, Dragan Pekez. Za dar-mar kod Muje Hrvačića traže se protivnici Šećerki, Paška, Jukić Bršnjarević i Sultanu Muje Hrvačića. I hrana i piće, ma za svakog biće, u režiji organizatora, medijska podrška BH Koride, 4 rudara, Narodni portal i Radio 7. Zato ima da se čuje kada Mujo kuje, 29.10. godina ova. Svi ste nam dobro došli sem kiše, eto nema više.